Tačno je 24 časa. Radio Televizija Srbije. Medijski javni servis. Radio Beograd, prvi program. Ponoćne vesti. Borbe u Ukrajini se nastavljaju. Raketirani su gradovi na istoku i jugu zemlje kao i predgrađa Kijeva. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski pozvao je na pregovore Vladimira Putina koji je rekao da je Rusija spremna da razgovara. Nešto kasnije predsjednik Rusije pozvao je ukrajinsku vojsku da preuzme vlast u zemlji. Savet Evrope suspendovao je članstvo Rusije u toj organizaciji. Drugim paketom sankcija Evropske unije obuhvaćeni su i ruski predsjednik i ministar spoljnih poslova. NATO raspoređuje snage za brzo reagovanje i nastavlja da šalje oružje Ukrajini. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija počeo je sednicu na kojoj treba da glasa o predlogu rezolucije koju su predložile Sjedinjene Američke Države, a kojom se Rusija osuđuje za invaziju na Ukrajinu, a od nje zahteva da se odmah i bezuslovno povuče. Taj pokušaj mogao bi da propadne zbog prava Moskve da stavi veto. Savet za nacionalnu bezbednost doneo je zaključak u vezi sa situacijom u Ukrajini koji će se naći na sednici vlade u narednih 48 sati. Posle sednice javnosti se obratio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Srbija poštuje međunarodno pravo, ali ne zaboravlja ni tradicionalna prijateljstva, izjavio je predsjednik Vučić povodom dešavanja u Ukrajini. Poručio je da Srbija pruža punu podršku teritorijalnom integritetu Ukrajine, ali neće uvoditi sankcije Rusiji jer će se po tom pitanju rukovoditi zaštitom svojih interesa. Srbija poštuje norme međunarodnog javnog prava i od toga ne odustaje jer je to najbolji način da zaštitimo svoju zemlju, svoje interese, svoje principe, ali Srbija isto tako poštuje i tradicionalna prijateljstva. Mislimo da je ovo ponašanje odgovorno, nismo jurili, već smo na najozbiljniji i najodgovorniji mogući način odgovorili u ova teška izazovna vremena, znajući da ono što kažemo nikome se neće u potpunosti dopasti, a mi smo u stvari uradili najbolju moguću stvar za našu zemlju. Predsjednik Vučić objasnio je ovakvu odluku. Hajde mi samo recite, a kako mislite da uvedemo tako jednostavno preko noći da bismo se nekome dodvorili sankcije Ruskoj federaciji? Onima koji jedini nama nisu uvodili sankcije 90-ih. Oni koji danas nisu uveli sankcije Republici Srpskoj. Onima koji su nas sačuvali 2015. godine u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Onima koji danas su u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, da ne kažem jedini, najznačajniji garant očuvanja integriteta Republike Srbije, očuvanja rezolucije 1244, pa mi to uradimo i sutra više nema ni rezolucije 1244, ničega. A da ne kažem da to nije fair prema ljudima koji nisu nikada ništa posebno uradili protiv naše zemlje. Kao što ne bi bilo fair da nismo fair i da nismo pošteni prema Ukrajini koja je uvek podržavala teritorijalni integritet Srbije, koja nam nikad ništa nažao nije učinila. Predsjednik Vučić rekao je i da je Srbija zbog moguće krize u svetu uradila mnogo da obezbedi sve za zemlju od energenata do hrane. Dodao je da nema naznaka da će biti poremećaja na tržištu i da imamo dizel, benzin, mazut i sirovu naftu, ali i mlazno gorivo. A da bi naša skladišta bila 100% popunjena, trebalo bi da uložimo još 117 miliona evra. Evropska unija analizira ocene koje je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izneo u vezi sa invazijom Rusije u Ukrajini. Izjavili su briselski zvaničnici i naveli da će sa zvaničnom reakcijom izaći blagovremeno. Izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju Vladimir Bilčik ranije je istakao da svi treba da razumeju da je izbor Srbije da se ne pridruži sankcijama Evropske unije odlučujuća spoljnopolitička odluka za mnogo šire odnose Unije i Srbije. Američka ambasada u Beogradu pozdravila je stav Srbije o Ukrajini. Rusija poštuje nacionalne interese Srbije i razume njenu poziciju, izjavio je ambasador Rusije u Beogradu Aleksandar Bocan-Harčenko. Istakao je da Moskva ne traži ništa od Beograda, znajući, kako je rekao, doslednost predsjednika Srbije i njegov temeljni stav oko ključnih pitanja kao što su razvoj Srbije i njeno ponašanje u spoljnoj politici.
U Srbiji je prema posljednjim podacima virusom korona zaražen još 3201 građanin, od 14.000 testiranih preminuo je 51 oboleli, na respiratorima je 107 pacijenata. Rating agencija Fitch Ratings zadržala je kreditni rating Srbije na nivou BB+, kao i stabilne izglede za njegovo povećanje na nivo investicionog rejtinga. U saopštenju agencija ističe kredibilan okvir makroekonomske politike, odgovornu fiskalnu politiku, kvalitetnije upravljanje i viši nivo ekonomskog razvoja u odnosu na zemlje sa sličnim kreditnim rejtingom. U Surčinu je svečano obeležen završetak prve faze radova na izgradnji nove fabrike švajcarske kompanije Nestle. Vrednost novog pogona je 60 miliona evra, a bit će zaposleno 300 ljudi. Projekcijom filma Strahinja Banović Stefana Arsenijevića sinoć je svečano otvoren jubilarni 50. fest. Do 6. marta bit će premijerno prikazano 88 igranih i dokumentarnih dugometražnih filmova u 6 programskih celina. Košarkaši Srbije pobedili su Slovačku 75-63 u Beogradu u trećem kolu kvalifikacija za svetsko prvenstvo. Košarkaši Crvene zvezde poraženi su u Atini od Panathinaikosa 79-73 u utakmici 27. kola Evrolige. Zvezda sutra u zaostalom meču dočekuje Fenerbahče. Vreme danas oblačno, vetrovito, hladnije, mestimično kiša, na planinama sneg. Jutarnja temperatura od -1 do 3, dnevna do 9 stepeni. Čuli ste ponoćne vesti koje je uredila i čitala Merima Janković. Javna medijska ustanova Radio-televizija Srbije. Generalni direktor Dragan Bujošević. Beograd, Takovska 10. Adresa internet stranice www.rts.rs. Prvi program Radio Beograda. Glavni i odgovorni urednik Srđan Bošković. Nadzor u nadležnosti Regulatornog tela za elektronske medije.